Javna ustanova Muzej Tešanj povodom Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine objavila je konkurs za izbor najboljih likovnih radova za učenike osnovnih škola sa područja općine Tešanj. Ove godine, evo već treći put, svake godine u povodu obilježavanja 1. marta Dana nezavisnosti objavljujemo konkurs tim povodom da sa učenicima osnovnih škola općine Tešanj obilježimo ovaj značajan datum u povijesti naše države. Konkurs je objavljen na Facebook i web stranici javne ustanove Muzej Tešanj kao i u lokalnim medijima i tu su objašnjeni svi uslovi konkursa od samog bloka i tehnike koje učenici kako predmetne tako i razredne nastave trebaju koristiti. Učenici radove trebaju dostaviti putem škole najkasnije do 22. februara. Stručna komisija od 3 člana vršit će pregled i odabir najboljih radova, a 3 najbolja rada iz razredne nastave i 3 iz predmetne nastave bit će nagrađena priznanjima i novčanim nagradama. Format radova je blok 3 ili 4 za učenike razredne nastave, odnosno blok 5 za učenike predmetne nastave. Predložene tehnike su tempera ili akvarel za učenike predmetne nastave, dok je za učenike razredne nastave konkursom propisana slobodna tehnika. Jedna škola može dostaviti maksimalno 6 učeničkih radova, a svi radovi sa potrebnim pratećim podacima treba da budu dostavljeni najkasnije do 22. februara tekuće godine. Izbor radova i dodjela nagrada kao i izložba bit će svakako objavljeni na vrijeme na stranici javne ustanove Muzej Tešanj. Upriličit ćemo uglavnom na datum oko 1. marta, s tim da ću naglasiti da su i ove godine nagrade ostale iste kao i prethodne dvije. Prva nagrada je u iznosu 100 konvertibilnih maraka, druga nagrada je u iznosu 80 konvertibilnih maraka i treća nagrada je u iznosu 50 konvertibilnih maraka. Iste su nagrade kako za razrednu, tako i za predmetnu nastavu. Nagrade će biti dodijeljene na izložbi učeničkih radova u sklopu obilježavanja 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, a autori najboljih radova će biti blagovremeno obaviješteni o terminu i mjestu izložbe. Sve dodatne informacije mogu se dobiti na broj telefona 032 655 770 ili na mail muzej.tešanj@gmail.com. Ja ću evo iskoristiti priliku u ime javne ustanove Muzej Tešanj da pozovem naše učenike osnovnih škola da se prijave na konkurs, da uzmu učešća, da dostave svoje likovne radove i da evo zajedno sa javnom ustanovom Muzej Tešanj i ove godine obilježimo ovaj značajan datum u historiji Bosne i Hercegovine. Moram kazati da škole zaista sarađuju sa javnom ustanovom Muzej Tešanj. Prve godine, odnosno 2021. kada smo prvi put objavili konkurs, bilo je čini mi se najviše radova, ali je bilo i promašenih tema. Prošle godine su zaista onako dobri, kvalitetni radovi dostavljeni. Komisija je imala velik posao da odradi, ali evo meni je drago da vidim da su učenici zainteresirani i da njeguju historiju naše domovine. Javna ustanova Muzej Tešanj kao i ostale ustanove kulture sa područja općine Tešanj aktivno učestvuju u obilježavanju historijski značajnih datuma. Konkurse za učenike poput ovog za likovne radove prilika su da obilježavanje značajnih datuma dobije na masovnosti, odnosno da se na taj način pobudi veći interes mlađih generacija.